Mi svi znamo da je uprava policije u režimu Mila Đukanovića bila ključna operativna karika u mehanizmu pritisaka, ucjena i kupovine birača. Mi ovdje imamo dokumenta koja nam pokazuju kako je to rađeno 2013. godine. Mi ćemo ta dokumenta vama dostaviti, ovdje ćete ih dobiti. Kako je uprava policije, odnosno ekspozitura granične policije Banjani 2013. sprovodila akciju Siguran glas među službenicima uprave policije. Evo ovdje su imena, prezimena, također tu je i evidencija koliko ko ima sigurnih glasova, znači ona logika jedan zaposleni četiri glasa očigledno se pokazala kako funkcioniše na djelu. Također u saznanjima smo da se i danas identično radi u Nikšiću. Da i uprava policije dan danas podnosi izvještaje Veselinu Veljoviću, također i taj centar za prisluškivanje podnosi izvještaje Veselinu Veljoviću, pa stoga pozivamo ministra unutrašnjih poslova, gospodina Sekulovića, da podhitno razriješi sve rukovodioce policije u Nikšiću. Također, podhitno se moraju razriješiti svi pomoćnici direktora uprave policije, jer oni su i to tada radili, a isto rade i danas. Mislimo da i Agencija za nacionalnu bezbjednost treba da se uključi u ovaj proces, kako bi se omogućilo da se u Nikšiću građani slobodno izjasne, a atmosfera je takva da bez obzira na sve Demokratska partija socijalista će doživjeti katastrofu na nikšićkim izborima. Kada smo 30. augusta osvojili slobodu, mi smo garantovali da će se u Crnoj Gori moći izjašnjavati slobodno na izborima. I ova konferencija za štampu, njena namjera i njen cilj je da se apeluje, da se omogući u Nikšiću slobodno glasanje, da se prestane sa kupovinom glasača, da se državne institucije bave državnim poslovima, a ne da se bave ucjenama i pritiscima na glasače. Efikasna akcija Ministarstva unutrašnjih poslova stavila bi svima do znanja da se u Crnoj Gori zaista desile demokratske promjene i da je ovo postalo slobodno društvo. Demokratski front će ispratiti šta će uraditi Ministarstvo unutrašnjih poslova i Agencija za nacionalnu bezbjednost. Mi znamo da i ostalim državnim organima radi se nešto slično, ali očekujemo da konačno institucije, Ministarstvo unutrašnjih poslova prije svega i Agencija za nacionalnu bezbjednost omoguće da se građani Nikšića na predstojećim izborima slobodno izjasne. Eto toliko, sad možete dobiti ove papire gdje ćete da vidite kako su oni obilježavali sve koje biračko mjesto, koliko je članova porodice, imena koja su boldovana, to su službenici u upravi policije, članovi njihovih porodica. Također, ovdje se u drugom dokumentu vodila se precizna evidencija, evo ovo je 2013. to je dostavio rukovodilac tada ispostave granične policije Nikšić, gospodin Veselin Magovčević. Čuli smo da je ovaj čovjek kasnije nagrađen i znači uprava policije i ostale institucije bili su puki servis Demokratske partije socijalista i danas iz Demokratske partije socijalista imaju obraza da nekom spočitavaju priču o partijskom zapošljavanju, a sve njihove institucije i svi njihovi organi nisu bili ništa drugo no do puki servis Mila Đukanovića i Demokratske partije socijalista. Ja sam spreman da odgovaram na sva pitanja koja vas interesuju, ali mislimo da se i danas ništa nije promijenilo po tom pitanju, da i dalje uprava policije služi kao servis Demokratskoj partiji socijalista.